Ukidanje i smanjenje doprinosa na plate koje će zaposleni primati od 1. novembra napravit će značajni manjak u državnoj kasi nego što to predviđa vladina fiskalna strategija. To znači da planirane kompenzatorne mjere za punjenje budžeta poput povećanja akciza, PDV-a u turizmu i ostalih neće biti dovoljne, upozoravaju i svjetske banke. Očekujemo da će deficit budžeta opšte vlade u sledećoj godini iznositi 4,1% i da će se u narednom trogodišnjem periodu javni dug kretati do 64% do 65%. Predložene mjere neće moći u potpinosti da nadomiste gubitak prihoda, međutim, isto tako ne vidimo da će taj gubitak prihoda biti toliko značajan, bit značajan, ali neće biti uh, toliko da može da ugrozi uh, javne financije. Na pitanje da li će nakon povećanja plata kroz program Evropa Sad 2 doći do rasta inflacije, ekonomista Svjetske banke odgovara. Taj iznos povećanja zarada neće biti u tolikoj mjeri koliko smo vidjeli, na primjer, u netu povećanju zarada tokom Evrope je sad jedan, tako da očekujemo s toga i blaži uticaj na inflaciju. Lakićević kaže da nisu analizirali uticaj akcije limitirane cijene, ali i da je u septembru zabilježena negativna stopa inflacije od 0,4%, što znači da su se cijene u odnosu na avgust, kako kaže, smanjile. Opao je i broj dolazaka i noćenja turista, posebno ruskih, za 30%, pa se očekuje i usporavanje ekonomskog rasta. Procijenjujemo ekonomski rast od 3,4% u ovoj godini, što je nepromijenjena projekcija u odnosu na proljeće ove godine. Crna Gora je nakon pandemije dosta snažno rasla, u prosjeku 8,6% godišnje realnog rasta i sada vidimo da ekonomska aktivnost blago usporava. Velikim dijelom je uslovljeno padom izvoza dobara i usluga, čak i turizma koji je glavni pokretač ekonomske aktivnosti u Crnoj Gori. U novom ekonomskom izvještaju za Zapadni Balkan Svjetska banka predviđa povećanje javnog duga na 64,5% do 2026. godine godine i ističe da će biti potrebna snažna fiskalna disciplina, naročito u svijetlu globalnih finansijskih izazova, u naredne dvije godine. Osim geopolitičke neizvijesnosti na usporavanje rasta, mogli bi da utiču i visoki troškovi spoljnog zaduživanja, kao i politička dešavanja u Crnoj gori.